Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Požarevac za 5. januar registrovani su novi slučajevi zaraze koronavirusom u svim opštinama Braničevskog i Podunavskog okruga. Broj novoinficiranih po opštinama u Braničevskom okrugu je sledeći. U Žagubici 5 nova slučaja od početka epidemije, ukupno 235. U Velikom Gradištu takođe 5 nova slučaja, u Golubcu 1, u Žabarima 1. U Kučevu 21 novi slučaj, u Malom Crniću 4 nova slučaja. U Petrovcu na Mlavi 3, u Požarevcu 18. U Podunavskom okrugu broj novoinficiranih je u Velikoj Plani 21, u Smederevu 20 i u Smederevskoj Palanci 10 novoinficiranih. Najnovije podatke saopštila je doktorka Ana Jovanović, direktorka Zavoda za javno zdravlje Požarevac.